Tokom informativne konferencije o razvoju privatnog sektora povodom aktivnosti Dani malog biznisa, diskutovalo se o planovima vlade za razvoj privatnog sektora. Zbog toga su u konferenciji koju je organizovala Agencija za investicije i podršku preduzeća na Kosovu prisustvovali ministri trgovine, ekonomije, poljoprivrede, finansija, pa i predsjednik vlade Isa Mustafa. Premijer je rekao da je u zemlji postignuta makroekonomska stabilnost, bruto domaći proizvodi u porastu, ispunjena budžetska stabilnost, a sve to postignuto u saradnji sa privatnim sektorom. Na specifičan način prošle godine smo uspeli da potpišemo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a to je naše najveće dostignuće. I u smislu onoga da je prvi ugovorni sporazum sa Evropskom unijom, a i sa mogućnošću da naši biznisi imaju učešće na jednom velikom tržištu Evropske unije, a koji ima preko 500 miliona potrošača. Jedan od najvažnijih delova privatnog sektora jeste unapređenje poljoprivrede. Ministar Memli Krasnići kaže da su u toku prošle godine uz znatno veći budžet uspeli da podrže farmere i nove proizvođače. Podržali smo ukupno u prošloj godini 37.000 farmera Kosova sa direktnim plaćanjem i sa grantovima investiranja sa okvirnim budžetom od 43 miliona evra i pored ovih 43 miliona direktnih investicija vlade preko ministarstva generisali smo i posticali investicije od 12 miliona evra za farmere za ruralni razvoj. Grantovi je kofinansiranje između farmera i vlade. Organizovanje konferencije koja je imala za cilj dijalog javnog i privatnog sektora pomoglo je Ministarstvo za trgovinu i industriju. Od početka ovog mandata smo bili u stalnom dijalogu sa biznisima, osobljem ministarstva, posebno agencije za podršku produzeća i promovisanje investicija i ja lično smo posetili jedan veliki broj biznisa, uglavnom proizvodnih i izvoznih. U toku prošle godine imali smo na desetine sastanaka, sretali smo se sa predstavnicima, sa biznisima individualno, da diskutujemo sve njihove brige. Konferenciji su prisustvovali i ministar finansija Abdullah Hoti i ekonomskog razvoja Bjeran Stavileci. Nakon predstavljanja planova vlade u podržavanju biznisa, predstavnici privatnog sektora mogli su da postavljaju pitanja premijeru i ministrima o preprekama i mogućnostima podržavanja biznisa.